U opštini Lučani danas je predstavljan projekat odvajanja kućnog otpada Odvajamo, koji je pokrenulo Ministarstvo zaštite životne sredine Republike Srbije uz podršku Evropske unije i vlade Kraljevine Švedske. Cilj je da se poveća stopa reciklaža u svim regionima koji su obuhvaćeni projektom za 15% u naredne dve godine. Kroz projekat Odvajamo obezbeđeno je 26 vozila za prikupljanje otpada, više od 90.000 kanti i kontejnera, realizuje se u 17 gradova i opština u Srbiji. Region Dubok, Užice, Čačak, Požega, Lučani, Čajetina, Ivanjica, Bajina Bašta i Kosjerić. Region Pančevo, region Srem, Mačva, Sremska Mitrovica, Šabac, Šid i Bogatić i region Pirot, Babušnica, Bela Palanka, Dimitrovgrad. Mi smo u ovoj fazi dobili određena sredstva, konkretno jedan kamion za odvoženje tog teritorijalnog otpada. Dobili smo 1350 kanti za domaćinstva individualna, privatna i dobili smo 85 kontejnera za prikupljanje tog teritorijalnog otpada koje ćemo raspodeliti u naseljenom mjestu Lučani i Guča. Kante će biti podeljene osim u Guči, Lučanima i u Kotraži i Puhovu. Pravilnom selekcijom otpada u domaćinstvima smanjile bi se količine otpada koje završavaju na deponijama. Problem je jako izražen na naročito seoskom području da građani, nesavjesni građani, bacaju taj komunalni otpad, znači ambalažu, plastičnu, kese, staklenu, znači po kanalima, pored puta. Jedna ružna slika je u našoj opštini, pa računamo da će na ovaj način, kad dodelimo kante i kontejnere, da će taj otpad komunalni, taj suvi takozvani otpad, završiti na pravom mjestu jer će isti biti recikliran. Znači, težimo da utičemo na zaštitu životne sredine jer znamo šta znači plastika, staklo, naročito plastika koja je jako opasna, da vrijeme poluraspada traje i po 50 i po 100 godina, da na taj način doprinesemo zaštiti životne sredine našeg okruženja. Planirano je da se u okviru projekta postave dodatni plavi i žuti kontejneri na ulicama, a individualna domaćinstva dobit će plavu kantu. Ukupna vrednost donacije je oko 24 miliona dinara. U narednim danima u dogovoru sa JKP Komunalcom krenut će se potpisivanje ugovora i podela pomenute donacije po domaćinstvima, čime imamo da kažem obavezu prema našim građanima da radimo primarnu selekciju otpada i nadamo se da u narednih 3 do 4 godine smanjimo smeće na ulicama i putevima u samoj opštini Lučani i negde do 15% tog smeća ide u primarnu selekciju i kasnije u reciklažu. Cilj je da se kroz učešće mladih utiče na svest javnosti. Naime, u proteklom periodu organizovane su ekološke akcije. Mi smo članovi Eko škole i mi smo baš pre par dana imali priliku da ugostimo decu iz osnovne škole. Njima smo objašnjavali kako treba pravilno odlagati otpad. I uradili smo i ranije te akcije za otpada i za bilo šta drugo što se tiče ekologije. Projekat Odvajamo osim u Lučanima biće predstavljen u petak u 12 časova ispred Centra za kulturu Guči, kada će biti prezentovani dugoročni ciljevi.